Sunčano i toplo, temperatura od 26 stepeni i sutra toplo i sunčano. Kokta, od sada i sa ukusom limete. Vipski predstavlja pravo remek delo. Veliki, briljantni multi-touch ekran. Najbrži 1 GHz procesor. I najnoviji Android operativni sistem učinit će da strasno zavoliš svoj HTC Desire. Poželi remek delo. HTC Desire. VIP. Tvoje reči vrede više. Kokta. Od sada i sa ukusom limete. Dobar dan, gledate vesti televizije B92 u 13 časova. Ja sam Živana Šaponja Ilić. Ministar zdravlja Tomica Milosavljević vratio se juče avionom iz Nemačke gde je operisan. Medijske spekulacije da će podneti ostavku posle praznika su apsolutno netačne, kažu u G17 plus za B92. U toj stranci kažu da će se ministar vrlo brzo vratiti na posao. Skupština Srbije uspela je da smanji troškove u 2009. godini. Izveštaj koji je danas zvanično objavljen pokazuje da je građane Srbije skupštinski dan zasedanja koštao upola manje nego u 2008. godini. Ali i pored te značajne uštede, parlament je svoj budžet uspeo da smanji za oko 15%. 2008. godine poslanici su ukupno potrošili 1.560.000.000 dinara, a u 2009. godišnji troškovi su bili niži za 262.000.000 dinara. Imamo na nekim pozicijama evidentne uštede, kao što su pozicije, znači, putnih troškova, dolaska na sednice i same troškove koji su vezani, što je posledica odluke administrativnog odbora o određenim smanjenjima tih troškova, ukidanja dnevnica i tako dalje, jer poređenja radi, ti troškovi vezani za dan zasedanja koji su, na kojima je najveća ušteda, u 2008. godini su iznosili 1.333.000 po danu zasedanja, da bi u 2009. godini posle odluka i mera administrativnog odbora 710.000 dinara bio jedan dan. Skupština se ne bavi slučajem Suzane P., za koju se pre nekoliko dana saznalo da je uhapšena u zgradi parlamenta pod sumnjom da se profesionalno bavila prostitucijom. Incident sa prostitutkom se dogodio krajem februara, ali se i dalje ne zna kod koga je i zašto ona išla. Što se nas tiče, činjenica da je služba obezbeđenja uradila profesionalno svoj deo posla, za nas je predmet i slučaj završen. Vaše interesovanje je, pretpostavljam, ono koje je, vidim i kroz medije, vrlo prisutno. To je kod koga, šta, kako. To su pitanja koja ne dodiruju ni službu. To je pitanje prvo za, znači, organe koji vode postupke protiv njih, a kod koga je i eventualno zašto je dolazila, takođe je tema i predmet koji je jedino organi unutrašnjih poslova kod kojih je ceo predmet i postupak od trenutka kada su oni na samom ulazu evidentirali lice koje je na poternici. Ministarka za telekomunikacije Jasna Matić izjavila je da je signal mobilne i fiksne telefonije srpskih operatera vraćen na najvećem delu teritorije Kosova i Metohije. Matićeva je istakla da je Ministarstvo za telekomunikacije i informaciono društvo zatražilo od UNMIK-a da ne dozvoli nezakonito ponašanje kosovskih vlasti koje donosi veliku štetu građanima i operaterima Telekomu Srbije i Telenoru. Rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 telekomunikaciona vlast na Kosovu stavljena je u nadležnost UNMIK-a. Oni su do sada regulisali tu oblast i mi smo im i pisali sa namerom da to rade i dalje, kazala je ona. Matićeva je rekla da je situacija na Kosovu relativno nedefinisana i da kosovska strana koristi svaku priliku da svoju vlast ojača. Repetitor mobilne mreže IPKO u naselju Brankovo Brdo u opštini Zubin Potok oštećen je u jutrošnjoj eksploziji. Regionalni portparol kosovske policijske službe Besim Hoti izjavio je da je jutros oko 5 sati i 20 minuta
odjeknula jaka eksplozija, a policija je od radnika obezbeđenja saznala da su se prvo začuli rafali, a zatim i detonacija iz pravca repetitora. Ovo je peti napad u posljednjih nedjelju dana na imovinu ovog kosovskog operatera mobilne telefonije. Prethodna dva su se dogodila u opštini Leposavić, dok je serija napada počela miniranjem opreme IPK-a u opštini Zvečan. 7 ljudi osumnjičenih za trgovinu oružjem uhapšeno u selu Belogracu u blizini Kačanika na jugu Kosova. Posle incidenta u kojem je u blizini Blaca na graničnom prelazu prema Makedoniji došlo do pucnjave između policije i grupe kosovskih Albanaca i zaplene veće količine oružja. Kosovska policija i KFOR su kontrolom dve kuće u Begrancu pronašli oružje i vojne uniforme oslobodilačke vojske Kosova smeštene u plastičnom buretu, zatim pištolje, 6 kutija sa inicijalnim kapislama, jednu automatsku pušku, 6 granata za minobacač i žice za detonaciju. Na osnovu međunarodne poternice Interpola, raspisane po naredbi Višeg suda u Beogradu, u Nemačkoj je lišen slobode Bujar Bobani, rođen 74. godine u Đakovici, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Veće za ratne zločine Višeg suda u Beogradu vodi protiv Bobanija krivični postupak zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično delo ratni zločin protiv civilnog stanovništva kao član grupe Antona Lekaja. Lekaj je 2007. pravosnažno osuđen zbog zločina nad romskim svatovima na Paštriku 99. na 13 godina zatvora. Beogradu je potrebno 600 miliona evra da bi rešio problem otpadnih voda koje se izlivaju u Dunav, rekao je potpredsjednik vlade Božidar Đelić u Beogradu na konferenciji posvećenoj Dunavskoj strategiji. On je rekao da Srbija aktivno učestvuje u izradi Dunavske strategije Evropske unije, koja je jedan od načina da se reše takvi problemi. Cilj Dunavske strategije je što bolje povezivanje gradova koji leže na obalama Dunava, rekao je Đelić, i dodao da velike mogućnosti na tom planu imaju Beograd i Beč. Član gradskog veća Beograda Željko Žegović je govorio o planovima glavnog grada Srbije vezanim za Dunav. Izuzetno je važno danas što delegacije grada Beograda i grada Beča se susreću, jer mislim da su, što se tiče Dunava, Dunavske strategije, mnogobrnih mogućnosti koje ona otvara, Beograd i Beč su dovoljno daleko jedan od drugog da ne bi bili rivali. Beograd i Beč su dovoljno bliski da bi bili upućeni jedan na drugog. Donošenje zakona o glavnom gradu, koje je, kao što se sećamo, bilo 2007. godine, je omogućilo gradu Beogradu da upravlja svojim obalama i svojim akvatorijima, i na osnovu toga je grad Beograd i formirao i javno preduzeće Beograd vode sa željom da aktivnije uređuje ovo pitanje. A moram da kažem i da nam je u planu i formiranje Dunavskog biroa po uzoru onom koji imaju i drugi evropski gradovi na dunavskim tokovima. Danas ističe rok za dostavljanje indikativnih ponuda za kupovinu akcija Galenike. To znači da bi danas mogla da budu saopštena imena kompanija koje su konkurisale, ali ne i visine njihove ponude na koje će javnost čekati bar do isteka iduće nedelje. Do sada je svoje učešće u postupku potvrdio grčki Alapis, firma koja se na tržištu Srbije već pozicionirala kao vlasnik čačanskog Šumadija Leka. Ministar prosvete Žarko Obradović najavio je da bi predlog izmena i dopuna zakona o visokom obrazovanju trebalo da se nađe u Skupštini krajem maja ili početkom juna. On je izjavio da je vlada donela odluku da se u narednoj školskoj godini na fakultetima čiji je osnivač na prvoj godini studija upiše nešto više od 20.000 studenata koji se finansiraju iz budžeta. Izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju trebalo bi da doprinesu poboljšanju efikasnosti studiranja, kao i da studente stave u centar akademskog prostora, izjavio ministar prosvete Žarko Obradović. On je saopštio i da će naredne školske godine o trošku države na prvu godinu osnovnih studija biti upisano 20.674 studenta, dok će na visoke strukovne studije biti primljeno 6.597 brucoša. Ono što moram sa zadovoljstvom da istaknem je da smo ove godine skromno, ali ipak malo, povećali broj studenata na osnovnim studijama za 1,17, koji će biti finansiran iz budžeta studenata prve godine. I za visoke škole strukovnih studija taj broj je veći za 1,30%. Reagujući na najavu brojnih državnih fakulteta da će podići cene školarina, Obradović je izjavio da se s takvom odlukom ne slaže. Moj stav je da školarine ne treba povećavati.
I mi ćemo kada, s obzirom da to treba da bude sastavni deo novog zakona, kada zakon bude usvojen, izaći javno sa svim podacima vezanim za finansiranje fakulteta, šta država daje i za lične dohotke zaposlenih i za materijalno održavanje i za održavanje, da kažem, nastave i ostala sredstva i naš je stav, kažem, stav ministarstva, ja sam ja to više puta javno govorio, da dok traje ekonomska kriza i dok su situacija ekonomska ovakva kakva jeste, da fakulteti ne treba da povećavaju školarine. Školarina će i ove godine biti najskuplja na Arhitektonskom fakultetu, čak 240.000 dinara. Na Pravnom fakultetu školarina, one koji ne uđu na budžet, koštaće 85.000, na ETF 4.000 manje, dok će školarina na Ekonomskom fakultetu koštati 100.000. Najjeftinije studiranje biće na Rudarsko-geološkom, gde godina košta 45.000 dinara. Inače, lekari, sudije i profesori moći će da budu i oni koji su završili privatne fakultete, objasnio je gostujući u Stanju nacije državni sekretar u Ministarstvu prosvete Radivoje Mitrović i time otklonio nejasnoće u tumačenju izmena Zakona o visokom obrazovanju, koje su mogle da se čuju ovih dana, a koje su predviđale da profesori, lekari i sudije postanu samo oni koji su završili državne fakultete. Neophodno je da se u Beogradu pokrene građevinska industrija kako bi ta privredna grana izašla iz krize u celoj Srbiji, izjavio je ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić. Gostujući na trećem velikom forumu u organizaciji Srpske asocijacije menadžera, Dulić je najavio da će, zahvaljujući državnom subvencionisanju projektnog finansiranja sa 7% od ukupne vrednosti investicije, ove godine u Srbiji biti izgrađeno 500.000 kvadrata stambenog prostora. Zakon o planiranju i izgradnji, neefikasna administracija, konverzija zemljišta, ekološke takse, reciklažna industrija bile su teme o kojima su vodeći domaći menadžeri razgovarali sa ministrom životne sredine i prostornog planiranja. Glavna tema razgovora bila je kriza u građevinskoj industriji. Od marta sledeće godine, i ja mislim da je to vest koja treba da ohrabri sve, naravno neko će kaže ko će da preživi do marta sledeće godine, ali od marta sledeće godine u Beogradu, na celoj teritoriji koja je urbana gradska zona, vi ćete svakoga trenutka moći da znate gde šta može da se gradi i ja sam siguran da ćemo do marta sledeće godine najzad prevazići onaj veliki problem koji danas imamo, a to je funkcionalnost katastra nepokretnosti, odnosno prelaska zemljišnih knjiga u katastar. Beograd spada među 10 opština u Srbiji koje imaju najmanji stepen pokrivenosti adekvatnim planskim dokumentima, izjavio je Oliver Dulić i naglasio da glavni grad ima samo 15% planskih i urbanističkih akata, na osnovu kojih u skladu sa novim zakonom može da se izda dozvola za gradnju. U Beogradu u ovom trenutku se nalazi 70% potencijalne građevinske operative. Ukoliko Beograd ne proradi, mislim da će celokupna građevinska sezona da bude u katastrofalnoj situaciji. Za to, i to sam ja više puta rekao i gradonačelniku Đilasu, možemo da se takmičimo u medijima ko će sebe da prikaže manje odgovornim, ali suštinski mislim da ćemo doći u problem da ćemo jednu ozbiljnu industrijsku granu koja značajno učestvuje u rastu našeg bruto nacionalnog dohotka dovesti u opasnost. Ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić izjavio je na forumu menadžera Srpske asocijacije menadžera da je plan i cilj njegovog ministarstva da u narednim godinama u reciklažnu industriju zaposli oko 10.000 ljudi. Od jutra, tačno posle 10 dana, potrošači u Vranju i 16 susednih sela napokon piju ispravnu vodu iz gradske vodovodne mreže. Voda iz gradske vodovodne mreže hemijski i bakteriološki je ispravna. Od danas se ona može koristiti za piće, saopštila je Eržika Antić, direktorka Zavoda za javno zdravlje u Vranju. A u nastavku naših vesti ćete videti. Portugalija i Španija postale nove žrtve dužničke krize u Grčkoj. Vidjet ćete kako će se u Srbiji obeležiti praznik rada. Večeras se u Šangaju svečano otvara svetska izložba Expo 2010. Očekuje se da tokom 6 meseci izložbene paviljone poseti 70 miliona ljudi. Listu visokih zvanica na svečanom otvaranju najspektakularnije
posle olimpijade u Pekingu, predvodiće kineski predsjednik Hu Jintao. Biće tu i francuski predsjednik Nicolas Sarkozy, južnokorejski Lee Myung-bak, kao i predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso. Među učesnicima ceremonije otvaranja naći će se i glumac Jackie Chan, pijanista Lang Lang, operska zvezda Andrea Bocelli i glumica Halle Berry. Jake mere bezbednosti pokazuju odlučnost kineskih vlasti da spreče kriminal ili nerede koji bi mogli da pokvare ceo događaj, kao i političke proteste i kritike na račun vladajuće komunističke partije. Inače, svetske izložbe se održavaju svake godine od sredine 19. veka, a cilj im je da pokažu tehnička postignuća čoveka. Kina je prvi put domaćin izložbe za koju je potrošila više od 58 milijardi dolara. Poređenje radi, za olimpijske igre u Pekingu potrošene su 42 milijarde dolara. Grčka policija je upotrebila suzavac kako bi rasterala nekoliko stotina demonstranata koji su se okupili u Atini ispred grčkog ministarstva financija, protestujući zbog vladinih mera štednje u cilju smanjenja velikog budžetskog deficita. Jedan policijski zvaničnik izjavio je da je tokom protesta izbilo nekoliko manjih tuča i da je policija ispalila više suzavca, javlja Reuters. Najnovija anketa pokazuje da je 61% Grka protiv vladine odluke da pomoć zadrži od Evropske unije i MMF-a, jer to podrazumeva još veće mere štednje u javnim troškovima. Portugal i Španija postali su nove žrtve dužničke krize u Grčkoj. Dve evropske zemlje dobile su niži kreditni rejting od vodećih agencija, ali se u Evropi postavlja pitanje njihove nezavisnosti. Kriza se već prelila na Portugal, gde se smanjenje izvoza i uvoza vidi kroz smanjeni promet u lukama. Prosvetni radnici na ulicama Atine protestuju zbog mera štednje, koje će grčkim nastavnicima smanjiti plate. Policija koristi suzavac i vodene topove da rastera demonstrante. Ipak to neće rešiti krizu u kojoj se Grčka našla zbog ogromnog javnog duga. Grci nestrpljivo očekuju odluku Evropske unije i Međunarodnog monetarnog fonda da im odobre povoljne pozajmice, ali i predstavnici sindikata tvrde da će taj aranžman otežati život radnika u javnom sektoru i penzionera. Zašto pregovori o pomoći Grčkoj traju toliko dugo, objašnjava komesar za monetarna pitanja Olli Rehn. Želim da naglasim da se ovaj napor čini ne samo zbog Grčke, nego i za svaku članicu zone evra i njihove građane, da bi se očuvala evropska i svetska financijska stabilnost. Najveći deo paketa vrednog 60 milijardi dolara treba da obezbedi Nemačka kao najbogatije zemlje Evropske unije, kancelarka Angela Merkel. Nemačka će pomoći odmah, naglašavam odmah, pošto se za to steknu uslovi. To znači da su u Atini u toku intenzivni pregovori MMF-a, Evropske komisije i Evropske centralne banke. Rezultate očekujemo za nekoliko dana. Kriza je već zahvatila druge zemlje. U Portugaliji se to vidi po slabom prometu u lukama, inače zakrčenim od kontejnera s robom iz svih krajeva sveta. To je sve komplikovano jer nema uvoza i izvoza. Mi prevozimo za kompanije koje su pogođene. Tržište je stalo i mi smo bez posla. Kao najbolje rešenje za krizu zbog koje trpe i druge zemlje Evrope, ekonomista portugalske banke predlaže devalvaciju. Postoji samo jedan način da Portugalija i Evropa, to jest eurozona, izađu iz krize, a to je devalvacija evra. Kada evro bude devalviran u odnosu na dolar i druge valute, moći ćemo da izvozimo više. Ipak postoji još jedan problem. Španija je posle Grčke i Portugalije također dobila niži kreditni rejting od uglednih kuća na tom polju. Njihova ocena može da značajno ugrozi sposobnost jedne zemlje da dobije pozajmice, a tome se protivi nemački ministar spoljnih poslova Guido Westerwelle. Ekonomska i finansijska kriza je pokazala da Evropa mora da više računa na nezavisne agencije za rejting da bi se izbegao sukob interesa. Zato ću pokrenuti inicijativu da se stvori Evropska agencija za rejting koja će biti nezavisna. Da od krize ima i neke koristi pokazuje veći broj turista u Parizu. Slabija vrednost evra je Amerikancima, na primjer, omogućila da lakše doputuju do starog kontinenta.
Briselska agencija IHS Global Insight ocenjuje da kriza u Grčkoj može negativno da utiče i na balkanski sektor, bankarski sektor u jugoistočnoj Evropi, posebno u Srbiji i Bugarskoj. S druge strane, u vladi Srbije ne očekuju da će kriza u Grčkoj direktno uticati na Srbiju, ali da se očekuju problemi u poslovanju grčkih kompanija, jer će zbog nedostatka novca smanjiti ili potpuno prestati da ulažu u razvoj poslovanja u Srbiji. Američki senat danas počinje debatu o nacrtu zakona za reformu bankarskog sistema. Od početka nedelje svi republikanci u senatu, kao jedan demokrata, blokirali su i samo stavljanje predloga zakona na dnevni red. Tokom dvodnevne kampanje o reformi finansijskog sistema na Srednjem zapadu, Obama je u Illinoisu pohvalio najnoviji obrt u Vašingtonu. Od početka nedelje svi republikanci u Senatu, kao i jedan demokrata, blokirali su i samo stavljanje predloga zakona na dnevni red. Moramo da počnemo raspravu o predlogu. Ovi pregovori liče na sapunsku operu koja se izgleda nikada neće završiti. Suočeni sa mogućnošću da provedu celu noć na sednici, republikanci su pristali da prekinu blokiranje. Sada se nadaju da će uspeti da izdejstvuju promene u predlogu zakona. Amerikanci zahtevaju brojne promene u ovom predlogu i žele više od reči. Republikanci će pokušati da izmere nekoliko ključnih stavki u predlogu zakona o finansijskoj reformi, uključujući državnu pomoć velikim kompanijama koje zapadnu u nevolje i demokratsku retoriku o zaštiti potrošača. Republikanac Richard Shelby, predsedavajući Senatskog odbora za bankarstvo, rekao je da je dobio obećanje da će demokrate razmotriti amandmane koje će opozicija predložiti. Koreni međunarodnog praznika rada, koji će ovog vikenda velika većina u Srbiji proslaviti, datiraju iz 1886. Ovaj datum mnogi su zaboravili, ali po tradiciji učestvovaće u prvomajskom uranku uz logorske vatre i obavezan roštilj. Vodeći sindikati u Srbiji ne kriju da nisu u stanju da okupe veći broj radnika oko jednog cilja na velikom protestu u borbi za prava radnika. Ipak i pored ekonomske krize i značajnog pada standarda, turoperateri trljaju ruke jer su i posle uskršnjih i prvomajski aranžmani za Evropu planuli. Kada su 1. maja 1886. čikaški radnici ustali protiv uslova rada i niskih nadnica, nisu ni slutili da će čitav vek kasnije taj datum biti više od sećanja, dan međunarodne radničke solidarnosti. I dok se u Srbiji svakodnevno bije bitka za neisplaćene zarade, socijalno i penzijsko, sindikati ni ne najavljuju masovne proteste. A u Srbiji protesta ima, ja mislim, i više nego što treba. Kamo lepe sreće da nemamo razloga za to, za tim protestima. A ostatak radničke klase i zaposlenih sprema se da još jedan 1. maj proslavi u prirodi na reci, a ne na ulicama i trgovima. Pravo da vam kažem, razloga za demonstracije ovde uvek ima, ali valjda će za 1. maj možemo i da se malo odmorimo od demonstriranja. Znači gde? Gajevi negde, neka fina plaža na Dunavu. 1. maj kao praznik u pravom značenju te reči, kao praznik radnika i rade i svetkovina jačanja klasne svesti, kod nas ne postoji jer se uvek slavio na paganski način uz roštilj i logorske vatre, ocenjuju analitičari radničkih prilika. Da bi bio radnik, da bi mogao u klasnu svest, u tom smislu ti možeš biti na nekej strani, na strani levice, ali u Srbiji nema levice, u Srbiji su svi desnica, razumete? U Srbiji su svi desnica, svi su navijači desnica, sve su partije desnica, svi su mediji desnica i sve je desnica, razumete? I kako vi očekujete, zato neće biti... pa koja će, hoće li doći navijači sada da pomognu radnicima? Hoće izaći sada organizovano navijačke grupe da prete tajkunima što radnici nemaju? Neće. I dok bivša srednja klasa mašta uranku na nekoj od popularnih zelenih lokacija, nova klasa već je spakovala kofere i naputuje ka svojim prvomajskim odredištima. Ove godine za 1. maj prvo što je otišao je Rim, zatim Pariz, a slede recimo Barcelona i Berlin. A rasprodati aranžmani, uprkos besparici, samo su potvrda jedine prave podele u Srbiji na onu koju ima i onu koja nema. Ja sam uvijek govorim o Srbijama dve Srbije, prva Srbija, druga Srbija. I prva Srbija koja ima pare, koja je manja, ali ima pare, druga Srbija koja nema pare, znači koja je veća. I to je jedna podela u Srbiji, znači. Samo što ova druga Srbija ne ume da se konstituiše politički i sindikalno, već i dalje upada u zamke prve i druge Srbije, kao mi smo, ne znam, nacionalisti i za Ratka Mladića, a mi smo kao za Evropu i za Đinđića. I dok se sindikalci u Srbiji okupljaju simbolično u Kragujevcu i Kruševcu, najjače centrale u susedstvu, umesto proslava na trgovima i pasulja u Maksimiru, okupit će se na organizovanim protestima u nekoliko velikih gradova Hrvatske.
Kokta. Od sada i sa ukusom limete. Znate li da više od 80% informacija primamo putem vida? Vid je naše najdragocenije čulo. Zaštitite ga. Uz Makulin i Makulin Plus se vidi bolje. S dodatkom omega 3 masnih kiselina i snažnih antioksidana sa Makulin Plus još jače štiti vaš vid. Kokta. Od sada i sa ukusom limete. U finalu Lige Evrope 12. maja u Hamburgu igraće Atletico Madrid i Fulham. Posle sjajnih revanša eliminisani su favorizovani Liverpool i Hamburger. Očajna sezona Liverpoola doživala je novi konačan udarac eliminacijom u polufinalu Lige Evrope. Crveni su bili na korak od finala jer su golom Alberta Aquilani u 43. minutu meča prvo anulirali za ostatak iz prve utakmice protiv Atletico Madrida. Kako do kraja regularnog toka utakmice nije bilo golova, igrali su se produžeci. U 95. minutu Benajom postiže gol, Liverpool ima rezultat koji mu garantuje prolaz u veliko finale. Međutim, u 102. minutu Diego Forlan je šokirao domaće navijače. Gosti su do kraja bez većih problema uspeli da odbrane prednost stečenu zahvaljujući golu postignutom na strani. Drugi finalista Lige Evrope je Fulham. U 131-godišnjoj istoriji postojanja najstarijeg fudbalskog kluba iz Londona, Fulham je osvojio samo jedan trofej, Inter Toto Cup 2002. Posle nevjerovatne sezone, ekipa sa Craven Cottagea ponovo bi mogla da bude uspešna na evropskoj sceni. Posle Šahtjora i Juventusa, Fulham je eliminisao još jednog velikana evropskog fudbala, Hamburger, koji je propustio šansu da iskoristi prednost domaćeg terena u velikom finalu. Prvi meč završen je bez golova, činilo se da će Nemci ipak slavljenički napustiti Englesku, poveli su sjajnim pogotkom Petrića iz slobodnog udarca u 37. minutu. Preokret je usledio u rasponu od samo 6 minuta, izjednačio je fantastičnim pogotkom Davis u 70. minutu, da bi 6 minuta kasnije Zoltan Gera donao neverovatnu radost domaćim navijačima, ali i vlasniku kluba Dodiju Al-Fayedu. Da pogledamo i kako će vreme biti za predstojeće praznike. Sponzor vremenske prognoze. Suncokretovo ulje Iskon. Oblačno sa kišom u zapadnoj, severnoj i istočnoj Evropi. Pljuskove sa grmljavinom očekujemo na severu Španije, u Francuskoj, kao i u centralnim predelima kontinenta. Sunčano u jugoistočnoj Evropi i na Peninskom poluostrvu. Najhladnije u Finskoj, od 5 do 10 stepeni. Najtoplije u oblasti Panonske nizije, od 22 do 26 stepeni. Na Balkanu sunčano i toplo. U oblasti Egejskog mora duvaće jak severni vetar. Maksimalna temperatura biće u intervalu od 20 do 26 stepeni. U Srbiji sunčano i toplije. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 5 do 10, maksimalna od 20 do 26 stepeni. U Beogradu sunčano i toplo. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura 10, a maksimalna 25 stepeni. Narednih dana vrlo toplo, dnevna temperatura u intervalu od 22 do 28 stepeni. Za vikend sunčano, u nedelju će se posle podneva oblačiti u zapadnim i severnim, u toku noći u ostalim predelima, pa ponegde očekujemo kišu i pljuskove. U ponedeljak i utorak ponovo pretežno sunčano. Gledanje vremenske prognoze omogućio vam je Iskon. Sunčev sjaj za svaki zalogaj. I na kraju vesti još jednom vas podsjećamo na najvažnije događaje dana. Ministar zdravlja Tomica Milosavljević se vratio avionom u zemlju. Apsolutno je netačno da će podneti ostavku, kažu u G17. Skupština Srbije smanjila troškove u prošloj godini. Dan zasedanja košta upola manje nego u 2008. U kineskom gradu Šangaju otvara se svetska izložba Expo 2010. Na kojoj će se predstaviti više od 190 država. To bi bilo sve za ovo izdanje naših vesti. Ostanite uz B92. Ja vam želim prijatan dan.